Noća se izgorela hala novosadske firme Enterijer Janković, koja se bavi proizvodnjom nameštaja. Požar je izbio sinoć oko 23 sata, a lokalizovan je tek jutros oko 5 sati. Ispred sedišta firme nalazi se naš novinar Miroslav Zadrebko. Miroslave, da li je požar konačno ugašen i da li se zna uzrok? Ilijana, vatrogasci su pre nekih pola sata počeli da napuštaju objekat firme Janković, tako da po svom sudeći on jeste ugašen, a kako nam je samoj firmi rečeno, u toku je uviđaj, tako da uzrok još uvek nije poznat, ali će biti nakon završetka uviđaja. Ono što smo uspeli također da saznamo jeste da je požar krenuo u lakirnici, kako nam je rečeno, koja je gotovo u potpunosti uništena, a sam požar je zahvatio i jednu zgradu pored, ali tamo je mnogo manja materijalna šteta. Povređenih na svu sreću nije bilo. O svim detaljima i razlogu ovog požara izveštavaćemo vas naravno i kasnije kada budu poznati rezultati uviđaja. Ilijana? Hvala ti, Miroslave, na svim ovim informacijama.